htio bih vas pozdraviti večeras. Večeras zatvaramo ovogodišnji poligon u društvu Damira Radića i Andrijane Kos-Lightman, hrvatski autori koji su evo prvi put u našem programu. Iznimno nam je drago, iznimno nam je čast. Jako zanimljive knjige, dobri pisci, vrlo dragi ljudi. I evo, za početak, prvi put se na poligonu, ti si spomenula da si već bila u Mostaru, pa hajde malo provedi nas kroz svoje iskustvo s Mostarom. Kako je počelo, kad si bila, šta se dešavalo i tako. Dobro večer prvo svima i hvala vam na dolasku. Da, moje iskustvo s Mostarom je lijepo i ugodno prije svega. Dakle, prvi put sam na poligonu, ali sam drugi put u Mostaru. Bila sam prvi put 2016. godine ovako u jednom solo aranžmanu, solo u kolovozu. Dakle, tijekom ljeta jednostavno sam poželjela doći vidjeti napokon taj grad i jednostavno sjela na bus i došla na nekoliko dana, 3-4 dana, ne sjećam se više točno. Čula sam da kako više, dakle od ranije toga o ovom gradu kao i svi. Poznavala sam neke ljude, što evo iz književnih krugova, što iz znanstvenih krugova. Neki od njih su danas ovdje, neki od njih su mi bili vodiči tada po Mostaru, pokazali dakle zanimljive lokalitete, ispričali dakle neke stvari o Mostaru. Čak se sjećam da sam gostovala i na studentskom radiju, dakle u nekoj emisiji gdje smo isto malo pričali, Fatima me bila odvela o književnosti i tako, o samom Mostaru. Isto tako da sam posjetila dakle festival u Stocu koji se upravo tada održavao, što isto mi je bilo jedno predivno iskustvo, što zbog samog ambijenta, dakle Radimlje i Stoca i dakle Makove kuće, što opet zbog divnih ljudi koje sam tamo srela i upoznala stvaralaštvo, poeziju nekih od njih. I tako, dakle sve u svemu Mostar mi je ostao u jednom predivnom sjećanju i jako mi je drago, kada je došao poziv od Mirka ove godine, odmah sam zapravo bez puno razmišljala rekla da ću se rado odazvati. Evo još jedna kratka stvar koja mi je pala na pamet malo prije. Mi imamo običaj da naše goste povedemo u mostarske škole gdje se upoznaju s učenicima, učenici se upoznaju s njihovim radom, na neki način opet jedan drugi pristup književnosti i onako uživo iskustvo. Zanima me, bila si u našoj gimnaziji Fra Grge Martića, pa evo par riječi o tvom iskustvu. Pa evo, jučer sam bila dakle prije podne u gimnaziji i moram doista reći da mi je to evo iskustvo za koje sam sigurna da ću ga vjerojatno zauvijek pamtiti, u svakom slučaju jako dugo. Fantastično iskustvo. Jučer sam cijeli dan zapravo bila pod dojmom toga i s kim god sam pričala sam nekako se dotakla te teme, s obzirom da je doista bio predivan sat. Mirko me bio pitao bih li gostovala u gimnaziji, dakle kao druženje sa učenicima i zapravo mi nije dao uopće puno informacija, nisam znala niti koji su razredi u pitanju, niti što bih sad ja posebno trebala. On je rekao ti nešto po svome napravi, neki priča o svom stvaralaštvu, neki priča o neke konkretne teme i onda sam mislila pa dobro pričat ćemo o poeziji, a s obzirom da je ova godina u znaku Vesne Parun, dakle obilježavamo 100. obljetnicu njezina rođenja, a ja sam sad nekako spletom okolnosti dosta vezana zapravo uz priču Vesne Parun, odnosno uz njezino stvaralaštvo i životopis, s obzirom da radim na rukopisu koji je direktno u stvari određen njezinim životom. Imala sam priliku biti na rezidenciji Vesna Parun, prvoj književnoj rezidenciji prije 2 godine na otoku Zlarinu, odnosno prije godinu i nešto. I tada sam zapravo tamo počela dakle pisati pjesme koje su inspirirane direktno njezinim životom, pojedinim etapama njezina života, ljudima koje je sretala i tako dalje. Da bih to mogla, naravno, morala sam doista jako puno čitati, ne samo njezinih vlastitih knjiga, tekstova,
ne samo pjesama, nego i autobiografskih tekstova, eseja, članaka i slično, nego i drugi stvari, dakle intervjua, dakle tekstova koje su drugi pisali o njoj da bi dobila nekakvu sliku. Doista je riječ o jednoj ne samo iznimnoj pjesnikinji, nego čini mi se o jednom iznimnom životu. I onda tako nekako sam ove godine već u nekoliko navrata zapravo na različitim mjestima, recimo na katedri za kroatistiku u Varšavi, gdje sam imala priliku boraviti nekoliko dana, dakle u sklopu suradnje između poljskih i hrvatskih autora koju organizira kod nas pjesnik Ivan Herceg, gdje smo bili u proljeće, pa sam tamo isto dakle govorila im o Vesni Parun, isto tako na jednom skupu nastavnika. I nekako mi je ta tema ovoga bliska i doista iz jednog poštovanja prema pjesnikinji mislim da zaslužuje da se ove godine o njoj govori, tako da sam onda predložila Mirku, rekao pa mogla bi eto nešto govoriti o Vesni Parun, ali sam nekako imala od starta osjećaj da im ne želim dati klasično predavanje, da nisam tu da im predam ono što im sigurno mogu predavati i njihovi nastavnici, nego sam rekla sama sebi pa dobro, razgovarat ćemo, jednostavno ćemo razgovarati o pjesništvu i razgovarat ćemo možda o nekoj konkretnoj pjesmi. Ali zapravo nisam znala, kao što sam rekla, kakvi će me učenici dočekati, može li se danas uopće sa učenicima te dobi razgovarati onako doista duboko i smisleno o poeziji, ali sam se u stvari preugodno iznenadila. Oni ne samo da su bili spremni razgovarati o poeziji vrlo konkretno i da imaju iskustva čitanja poezije, pa neki čak i pisanja poezije, nego smo pjesmu koju smo čitali, o kojoj smo onda vrlo duboko u stvari razgovarali, to je pjesma Kad bi se moglo otputovati, doista su mi dali takve uvide i takve neke prozore otvorili svojim vlastitim viđenjem da mi je, kažem, to me toliko ispunilo jučer i dalo mi je zapravo neki optimizam općenito, dakle u smislu vjere u i smislenost nekog nastavnog angažmana i u smislenost pisane riječi kao takve i u krajnjem slučaju u neku budućnost i u mladost te dakle generacije mlade koje su oko nas, a za koje nam se nekako često, vjerojatno i prečesto čini da onako ne nose u svojim rukama neku svjetlu budućnost, ali mislim da smo možda ipak u krivu, barem kad se tiče ovakvih pojedinaca kakvih ima, a takvi su bili gimnazijalci s kojima sam se jučer srela. Damire, da li je ovo tvoj prvi susret s Mostarom i kakav je onako neki prvi dojam generalan? Kakva su tvoja iskustva, šta bi mogu reći? Nije prvi susret, ja sam bio u Mostaru 2011. ali nisam bio nekoliko dana kao Andrijana, nego to je bila neki jednodnevni izlet i jako mi se svidio. Bili smo tu na ljetovanju negdje na Makarskoj rivijeri, pa smo svratili jedan dan do Mostara i jako mi se svidio, bio mi je vrlo, vrlo lijep grad i sad prvi put nakon više od 10 godina dolazim i dalje mi se jednako sviđalo. Ono što je sad novo, čega prije nije bilo u ono vrijeme, ili ja barem nisam zamijetio, to je taj street art, to zidno slikarstvo, murali, kojima je čitav grad preplavljen i to na vrlo visokoj izvedbenoj razini, tako da je to jedna nova dimenzija grada koju do sad nisam znao i koja mi se jako sviđa. Sada da malo razgovaramo o vašoj koautorskoj knjizi koja je objavljena u izdanju Frakture, Zarazna zona. Poznati su i drugi primjeri koautorstva, ne znam, Natalija Jognjen, Rađen, ne znam sad. Obično se očito radi o ljudima kad su koautorstva u pitanju koji su vrlo bliskom nekom intimnom odnosu, da li je riječ o partnerima, nekim članovima iste obitelji i tako dalje. Pa me zanima da li je uopće moguće biti koautor u nekom takvom projektu, a da niste blisko povezani na nekoj razini koja nije isključivo profesionalna? Pa, očito je moguće. Da, ja moram priznati da se nikad nisam ni bavila ranije koautorskim radom, književnim, znanstvenim jesam, ali književnim ne, niti sam doista
uopće o tome, ali eto, kad spominjemo neke autore kao što su spomenuti hrvatski par ili poznati Ilfi Petrov i tako dalje, našlo bi se u povijesti književnosti još primjera. Ono što mi se čini doista različito, u našem slučaju od ovih primjera koje smo sad spomenuli, je to što mi nismo pisali kao jedan autor zajednički, dakle kao neki amalgamni autor, nego smo doista radili svatko svoje, ostavili smo dakle svoju apsolutnu individualnost, zadržali svatko svoju slobodu. Drugim riječima, svatko od nas je pisao svoj vlastiti tekst koje smo onda naprosto supostavili u knjizi koja je temeljem toga u stvari konceptualno oblikovana, znači sastoji se od 15 parova pjesama, ali svaka pjesma naravno ima svog autora. To autorsko ime ne piše ispod same pjesme, ali čitatelj vrlo lako mislim da može vidjeti tko je autor jedne pjesme, tko je autor druge pjesme, bez obzira što su naslovi svuda isti. To je riješeno konkretno tako da jedan od nas se javlja uvijek na jednoj stranici, drugi se javlja na drugoj stranici, plus nekim i vizualnim signalima, ali mislim da čak i da toga nema, da sam tekst, sama poetika teksta itekako govori jedno odnosno drugo. Dakle, nismo pisali drugim riječima zajednički tekst, kao što recimo Natalija i Ognjen rade. Oni kad pišu roman koji izađe dakle pod njihovim zajedničkim imenom i mi naravno ne znamo tko od njih je napisao jednu rečenicu, tko drugu, ili su možda jednu rečenicu ili sve rečenice napisali zajedno. Nama nije bilo u cilj da radimo zajedno, nego nam je bilo u cilju, odnosno zanimljivo, intrigantno, nekako je to u stvari spontano kod nas krenulo bez, kažem, nekakvog plana i nekog sad unaprijed smišljenog projekta. Dakle, zapravo temeljni poticaj su bile one izvan serijske okolnosti, iznenadno i drastično promijenjenog svijeta koje su nastupile uslijed nastupa pandemije, uslijed onog prvog vala pandemije, dakle onog prvog famoznog lockdowna koji nas je sve, ja mislim, onako šokirao, ostavio malo zabezeknute, i to je bilo suočenje doista s jednom novom stvarnošću, odnosno s jednim novim licem svakodnevice, gdje se to nama, odnosno ja sam zapravo dala ideju, učinilo nekako poticajno da nešto kreativno probamo uspostaviti u toj nekoj čudnoj svakodnevici. Mislila sam, idemo probati nešto raditi u prvom redu ovako nama za neku igru svojevrsnu, neki sadržaj u danu, neki izazov zapravo, a onda vrlo brzo smo shvatili da je to zapravo vrlo zanimljivo i da te pjesme možda i mogu funkcionirati u zajedništvu, odnosno u jednoj knjizi. Damire, zanima me, kao što je rekla ona, znači ovdje se kod Natalije i Ognjena se ne vidi, dakle, tko je autor čega, jer je to sve sklopljeno u jednu cjelinu, a kod vas je očito to sve podijeljeno nekako, gdje ti očito si obavio jedan dio teksta, ona je obavila drugi, i to je jasno razdijeljeno. Jel to znači da to zahtjeva manje kompromisa u smislu neke sklada neke cjeline ili neki to fleksibilni okvir? Znači, kakva je razlika u smislu detalja? Pa da, to je velika razlika, jer se zapravo nije potreban nikakav kompromis. I mi nismo radili nikakve kompromise, ali mislim nismo ni nalazili u situacijama gdje bi došli u neki sukob, neki problem koji smo trebali rješavati, za što pretpostavljam da jesu situacije u kakve ljudi znaju zapasti kad pišu zajedno ove, kako je Andrijana rekla, tekstove amalgame, poput, spomenuo si Nataliju Grgorinić i Ognjena Rađena ili Edija Jurkovića i Dragana Ogorlića, a ispomenuo si da li ljudi moraju biti nužno u nekim prisnim odnosima. Ne moraju, ali čini se da u praksi, barem kod nas, ovo koje je kod nas poznato, jesu u bliskim odnosima. Natalija i Ognjen su bračni par, mi smo isto ljubavni par, i
i Ogurlić i Jurković su u to doba kad su pisali te svoje paralelne slalome bili dobri prijatelji. Tako da, a i Iljf i Petrov su bili najpoznatiji svjetski koautori su bili vrlo najbolji prijatelji, jel? Tako da čini se da to ide jedno s drugim, barem kad je u pitanju književnost, a u nekim drugim sferama to doista se može raditi o čistom profesionalizmu, kao što, ne znam, više autora može surađivati na jednom filmskom scenariju i tome slično, gdje je to više rekao bih zanat ili industrija, a ovdje je više neka intimnija umjetnička sfera. Ne znam, jel sam propustio nešto odgovoriti. Ovo kompromis, mi smo imali koncept da pisali smo, mislim, ne znam je li to Andrijana rekla, pisali smo tako reći iz dana u dan, ponekad sa nekakvom stankom od par dana, ako smo se zamotili, ali smo naprosto si zadali temu. Ta tema je onda bila naslov pjesme i uvijek je bila jedna riječ u pitanju i onda naprosto svako napisao na tu temu svoju pjesmu bez da smo imalo utjecali jedno na drugo i tek kad smo napisali pjesmu, tek kad je pjesma bila gotova, onda smo ju mailom poslali jedno drugom, iako smo, mislim, u istom stanu stanujemo, ali nam je tad nekako bilo zanimljivije i nije bilo nikad nikakve potrebe za nekakvim naknadnim intervencijama, popravljanjima, ali ono što je zanimljivo da smo u pojedinim pjesmama se znali doticati istih motiva, mada nismo znali unaprijed da će tako biti. Da, ali recimo, pretpostavljam da smo krenuli pisati istu pjesmu, što nam nije palo na pamet, niti smo imali potrebu zajednički, da bi onda itekako bilo teško, odnosno da bi trebali brojni kompromisi ako bismo željeli da pjesma doista bude pjesma koja ima glavu i rep i barem nekakvu konciznost, stilsku i svaku drugu. Sad, kako spominjemo opet, naravno, i epidemiju i se referiramo na nju, Nada Gašić je napisala knjigu 9 života gospođe Adele, kasnije je Sejid Srdarević rekao da će jedan nus produkt epidemije biti jako puno jednih ispodprosječnih naslova koji su inspirirani epidemijom. Nada Gašić nije takav primjer, ali me zanima koji je tvoj stav o tome, da li sad to nužno za sobom povlači, da li je to linija manjeg otpora, sad idem ja nešto napisati o epidemiji, možda će to povući više pažnje ili šta već. Pa čula sam ja još kad je to sve skupa trajalo, joj sad će biti hrpa tekstova pa to ništa neće valjati i tako, ali zapravo moram priznati, evo kad ne vidim baš hrpu tekstova, vidim evo tu i tamo koji tekst, osim nje znam da ima nešto u dječjoj književnosti, evo ima ta naša zbirka i tako, sve u svemu doista mislim da nema puno tekstova, kao drugo mislim da ne mora to biti nužno loše, dakle svaka tema, svaki fenomen može generirati dobar i loš tekst, tako da unaprijed nešto osuđivati mi se čini promašenim. A mislim da naprosto svatko treba pisati o onome o čemu misli da i osjeća da je potrebno pisati. Mi smo u tom trenutku, doista nisam nikog čula da bi pisao o tome, odnosno ja čak moram reći da mi nismo ni pisali o pandemiji, jer mislim poezija danas, nekakva tematska poezija, mislim da je odavno preživljena i dakle nismo mi pisali o pandemiji, nego je pandemija zapravo bila kontekst u kojem smo pisali, koja nas je potakla na tu vrstu pisanja, a kao što sam rekla, pisali smo o svemu, evo, o temama koje smo si zadavali, koje su bile dakako vezane uz neki globalni kontekst, ali su prije svega bile vezane uz naš doživljaj te stvarnosti i uz nas same u toj stvarnosti i uz našu svakodnevicu. Isto tako, mi smo u biti objavili svoje knjige u istom kolu. Sad ono što mi se najviše svidjelo oko cijele te priče je što je Maja Rožman napravila vrlo lijepe ilustracije koje su onako uvezane. Pogotovo recimo u slučaju vaše knjige se to izdvajalo vrlo često u medijima kao jedan od tih momenata koji su najljepši, najspecifičniji. Pa šta misliš, ipak kao netko tko se bavi i filmom, koliko je to
koliko to daje dodatnu vrijednost i koliko utječe na nekakav doživljaj knjige, znači taj vizualni element? Pa meni osobno je vizualni element važan i u književnosti, odnosno poeziji. Ja na to obraćam pažnju i kad pišem pjesmu, kad ju grafički oblikujem, jel? Ne znam, na neki taj grafički oblik pjesme mi nije nevažan, kao što čini mi se možda većini pjesnika jest, odnosno meni je bitan, ne? A u ovom kontekstu mi iz početka nismo znali da će biti ilustracije, to je u toku rada na knjizi došla odluka i Sejd je angažirao Maju Rožman, za koju ja prije nisam znao, mislim da nije ni Andrijana. I kad smo vidjeli te ilustracije, meni su se jako svidjele, zapravo i meni i Andrijani. Imaju neku dozu, kako bih rekao, neke nježnosti, topline, nečeg i pomalo infantilnog u pozitivnom smislu i mislim da je komplementarno našem tekstu i našoj situaciji i našem odnosu dok smo pisali tu knjigu, jer je to prije svega, ovo što je Andrijana rekla, pandemija i potres, to je bio kontekst toga, ali prije svega je to bio tekst o nama dvoje i o našem odnosu, neka vrsta ljubavne knjige, ljubavnog komuniciranja putem pjesama, a velim, ilustracije Maje Rožman su se na neki svoj način na to, po meni, jako dobro na to vezale. Sad bi se nadovezao na tvoju zbirku Kao život sam. Čitao sam je, recenzirao sam je i dobio sam dojam da je to jedna vrsta neke vrlo konkretne, intimne, ljubavne posvete našoj Andrijani, pa me zanima da li je to doista tako, jer jedan vrlo tankoćutan, jednostavan jezik koji im je doista prikladan za takvu vrstu komunikacije ili takvu vrstu osobe, pa evo, možda par misli o tome. Da, ova knjiga Kao život sam, to je bilo knjiga koja je zapravo kronika, kako bi po naslovu jednog Antonionijevog filma, kronika jedne ljubavi. Mm-hmm. To je dakle moj doživljaj te naše ljubavne priče koji ima čak neka svoja poglavlja od nevinog početka koji je onda malo i u jednom infantilnom tonu dat preko kakvih problema i sukoba do sretnog razrješenja. I tako da doista jest u pitanju, velim, kronika jedne ljubavi, a jezik, rekao si jednostavan jezik, on zapravo ide od jednostavnog preko složenijeg i metaforički, odnosno asocijativno i neuhvatljivijeg. Tako da ima i jednog i drugog, ali ja mislim da je cijelina dosta zanimljiva, ne? Sad bih se okrenuo na priču vezanu za urednike. Urednik je Marko Pogačar i mi svi imamo, koji objavljujemo iskustva s različitim urednicima, isto ono kad pošalješ rukopis pa ti on vrati rukopis sa hrpom onih nekakvih dodatnih komentara. Zanima me kakvo je tvoje iskustvo s Pogačarom bilo, općenito s urednicima, da li im ostavljaš prostora da kažu onako, ili se ti baš onako rezolutan pa kažeš neću, ne može, ovako, onako. Mislim, kakav je tvoj odnos generalno? Ja sam do sada objavio, što se poezije tiče, 6 knjiga pjesama, 5 samostalnih i 1 s Andrijanom, i moje iskustvo sa urednicima što se tiče poezije, a čini mi se da je to jedno prevladavajuće iskustvo u Hrvatskoj, je da tu nekakve aktivne uloge sa strane urednika u smislu nekakvih kreativnih prijedloga, rješenja, primjedbi gotovo da i nema. Ja recimo sam prvu zbirku objavio kod Branka Čegeca u Meandru, zapravo je to bila kombinacija sam izdata i Branka Čegeca, ja sam bio na neki način producent, on je bio izvršni urednik. On je samo dao svoj neki opći komentar o tome, a nije bilo nikakvih prijedloga, nikakvih uredničkih intervencija. Poslije sam sljedeće 3 knjige objavio kod Vuković i Runjića, tu tek pogotovo nije bilo nikakvih uredničkih uplitanja.
I zapravo sam se ja prvi put uopće susreo sa nekakvim uredničkim prijedlozima tek evo na ovoj knjizi Zarazna zona, gdje je urednica bila Monika Herceg, koja je imala neke prijedloge, napomene, možda ne znam, 10 nekih velim prijedloga, napomena, sugestija, od kojih smo mi neke prihvatili, a neke nismo. Mislim da smo 50% prihvatili i mislim da je tih 50% doista te pjesme učinilo boljima i to je bilo prvi put da sam se susreo sa nekim ko nije samo nominalni urednik, nego doista aktivno pristupa tekstu. Iako kažem, opet je to bilo na nekoj minimalnoj razini, ali onoliko koliko je valjda bilo potrebno. Bilo potrebno i to su bile nekakve smislene sugestije od kojih, kažem, mi smo 50% tih sugestija prihvatili, a kod Marka Pogačara na ovoj knjizi Marko je imao neke minimalne sugestije, prijedloga, od kojih ja nisam ni jednu prihvatio. A zapravo smo se složili da bi nešto trebalo napraviti oko, ja sam imao u jednoj pjesmi nešto s tih Žene vole fašiste, gdje sam ja to je ja sam to pročitao u knjizi Erike Jong ili Jong Strah od letenja, pa sam to na neki način atribuirao njoj, a to je zapravo stih Silvije Plet i onda smo nešto malo razgovarali o tome kako bi formulirali taj stih da ne ispadne da je to autorska izjava, da tako kažem, Erike Jong, nego ipak zvijezdicu stavili. Nismo stavili zvijezdicu, nego sam naprosto malo preformulirao stih da je zapravo Erika Jong to prepisala, nije rečeno od koga, ali evo, to je bila jedina neka od tog malog broja sugestija, to je bila jedina na kojoj smo nešto, da tako kažem, radili, koju sam prihvatio. Ali mislim, to su sve bile doista, nijedno od tih sugestija njegovih, kojih je možda sve skupa bilo 4-5, nije bila suštinska, kako bi rekao, površinska neke sugestije. Danas, ja mislim, jučer na ručku razgovarali o praksama gdje kolege čitaju rukopise pa eventualno daju neke sugestije. Da li ti imaš običaj ili ti možda da onako šalješ ljudima ili ljudi šalju tebi pa imaš neke onako primjedbe, sugestije, ne znam, ili u obrnutom smjeru? Pa evo da se možda nadovežem na ovo što je o urednicima bilo rečeno. Ja zapravo imam potpuno identično iskustvo, dakle isto imam 6 zbirki pjesničkih i od toga iskustvo direktnog, nekog konkretnog uredničkog angažmana imam isključivo sa knjigom, evo ovom Zarazna zona, gdje je dakle Monika Herceg kao urednica imala neke konkretne prijedloge na nekoliko mjesta, od kojih smo mi, kao što je Damir rekao, neke prihvatili, neke ne. Dakle, vrlo sitno vezano uz jednu riječ, uz zarez, uz ne znam, takve neke detalje. Dok kod ostalih knjiga doista nemam to iskustvo. Ne znam je li to dobro ili loše, ali u svakom slučaju, pri čemu moram reći da sam tih 6 knjiga svaku od njih objavila kod drugog izdavača, dakle od VBZ-a, Frakture, HDP-a, ne znam više, evo Meandra i tako, ali doista ne. Uglavnom nekako je taj urednički angažman, čini mi se, kod nas i jako pasivan. Možda, eto, Monika Herceg kao predstavnica jedne nove generacije, mlade generacije, možda doista je to znak da mlade generacije drugačije pristupaju uredničkom poslu ili uopće poeziji kao takve, ne znam. Ali eto, tako je to. Pri čemu ne mislim da nužno urednik treba uvijek nešto intervenirati, ali da u svakom slučaju mora imati neku aktivnu ulogu, mora. Marko Pogačar je također bio urednik moje knjige Stepenica za koja je u VBZ-u izašla 2019. godine i on je imao, dakle, neki tako isto nekoliko sitnih nekih, ali uglavnom jezičnih nekih možda ili tehničkih, koliko se sjećam, komentara. Eto, to je uglavnom to. A što se tiče čitanja, da, pa jučer smo o tome razgovarali da tu autori različito pristupaju. Dakle, ja osobno znam autore koji svoje tekstove stvarno šalju prije objave velikom broju ljudi, poznanika, prijatelja i tako dalje, jer žele dobiti nekakav feedback, odnosno neku vrstu
povratne informacije, jer onda naravno dobiju različite povratne informacije, pa ne znaju sami što bi, pa su u nekoj vrsti dodatne nedoumice. A znam i autori koji stvarno ne šalju, ali baš, evo, jedna moja dobra prijateljica koja uglavnom prozu piše, romane i tako, koja isključivo pošalje uredniku, nikome drugome. Dakle, to su nekakve dvije krajnosti. Ja osobno, pa nemam tu nekakav određen stav, ovisno o prilici. Bila sam u prilici kada sam pjesme, ali isključivo dakle, moramo osjećati jednu veliku vrstu povjerenja, dakle, i osobnog, a i nekog stručnog povjerenja, odnosno profesionalno, dakle, moram misliti da je to adekvatna, kompetentna osoba, ako već od nje tražim nekakvo mišljenje, neki dojam. Znam ponekad objavljivati pjesme na Facebooku, što je isto neka vrsta, dapače, jel? Dakle, razotkrivanja prije objave. I da, ne uvijek, recimo sad evo ovaj rukopis o Vesni Parun, tu nisam apsolutno gotovo ništa objavljivala, dok od nekih rukopisa sam gotovo sve. Dakle, vrlo različito od knjige do knjige i od potrebe, ne znam, to je isto nekakva očito potreba za tom vrstom reakcije. Pri čemu mislim da tu treba biti itekako malo osviješten i socijalno inteligentan, dakle ne shvaćati te reakcije, lajkove, pa i same komentare doslovno, nego malo i čitati između redaka i dakle uzimati u obzir ono čega nema, jer svi znamo da uglavnom ima pozitivnih komentara, jel? I tako dalje. I u prvom redu od koga neki komentar dolazi, jel? I u kojim okolnostima dolazi i tako. Ali zapravo nekako mi je mislim da sam zapravo sama najstroži kritičar, da tako kažem, i mislim da imam neki dobar unutarnji kompas i da mogu osjetiti kad sam nekim tekstom zadovoljna, kad ne. Meni se doista događa da kad osjetim da tekst nije, da pjesma nije dobra i jednostavno tjera me da radim na njoj, da je pišem dalje, da pokušavam dakle iznaći nova rješenja, ma taman to trajalo, ne znam, nekoliko dana, isključivo onda, dakle, ne mogu zapravo raditi ništa drugo koncentrirano dok to ne riješim, dok ne budem zadovoljna. I onda je to ako ja nekako iznutra osjetim da je ona dobra, da za mene dobra, za moje neki osjećaj, onda zapravo su mi vanjske neke reakcije manje potrebne. Pa imate stvarno u tom pogledu kao da su nekakve dvije vrste ljudi, dvije vrste umjetnika. Neki koji strahovito vole provjeriti prije nego što nešto objave, šaljući na jako puno adresa. Ne znam jel ću sad nešto privatno odati ako kažem da recimo je naš pjesnik Slavko Jendričko voli slati svoje pjesme na desetke adresa da mu ljudi daju povratnu informaciju i tako ima doista ljudi koji to čine, što je meni onak malo nejasno. Ne znam zapravo je li to manjak samopouzdanja ili potreba za odobravanjem, nije mi jasno. Ja recimo nikad, ali baš nikad ni jednu svoju pjesmu, a kamoli kompletan rukopis nisam nekom slao da mi kaže svoje mišljenje. Isto tako, ne znam, filmove koje sam radio nikad, mislim, ok, filmove ne radiš sam, obično radiš sa nekim u suradnji, jel? Ali nikad ne pošaljem nekom nešto svoje unaprijed na jednu ili više adresa da mi ljudi kažu što misle o tome. Mislim, naprosto, ja smatram da, možda sam u krivu, ali smatram da ako se čovjek je prihvatio da se bavi umjetnošću i da spreman je izaći s tim pred javnost, da onda mora, kako bih rekao, vjerovat sam sebi, imati neku elementarnu dozu samopouzdanja, a ne znam kako ti, kakva je tvoja praksa, ne, da li ti imaš tu potrebu da dobiš neko odobrenje od nekoga, pod navodnicima odobrenja, a može i bez navodnika, je li to dobro ili nije i koliko je uopće čovjek svjestan da je to zapravo vrlo varljivo, ne, jer koliko ljudi toliko čudi, da posegnem za tim mudrim poslovicama našeg naroda ili naših naroda s ovih prostora. Volim narodne mudrosti poslovice, doista su fascinantne.
Mislim, što ti koristi ako ti neko da neku pozitivnu primjedbu, neku negativnu, a znaš da su ljudi zaista imaju u sferi umjetnosti različite senzibilitete i da na temelju tih individualnih senzibiliteta grade svoje ukuse. I sad ako daš svoje djelo na ogled nekom ko ima bitno različiti senzibilitet od tvojega, riskiraš da to neće proći. Tako da ne znam na kakvom si zapravo dobitku. A što se tiče Facebooka, to tek nije nikakav filter, jer na Facebooku kad bilo što objaviš, svi ti samo lajkove stiču i pozitivne komentare. Ako nekim slučajem poput mene usudiš se neku kritičku primjedbu, onda te gledaju ko luđaka. Da. Evo, samo kratko da se nadovežem. Dakle, samo bih htjela nadodati da to slanje, recimo, kod poezije, pogotovo poezija je za to zgodna zato što je kratka forma. Sad ti baš, dakle, roman slati nekome, naravno, mislim da možeš poslati manjem broju ljudi, ali to je onda popriličan angažman, jer zahtijevaš od nekoga popriličnu količinu vremena i energije, a za, ne znam, pročitati jednu pjesmu, eto, je potrebno možda nekoliko minuta, ali htjela sam reći da to možda ljudi, pa to iz vlastitog iskustva znam u nekim etapama svog života i pisanja, dakle, ne mora to nužno biti samo traganje za potvrdom, je li nešto dobro ili loše, neki put to može naprosto biti neki čin bliskosti, čim podjele nečega. Dakle, kada stvorimo nešto što nam je blisko, nešto što nam je zanimljivo, fascinantno, lijepo, začudno, ne znam, nešto što osjećamo kao dio sebe, neki put to naprosto želimo podijeliti kao nekakvu estetsku činjenicu, bez želje. Dakle, ali to naravno... Da. Kao dioba kao neka vrsta radosti, odnosno nečeg lijepog i intimnog, ali naravno to obično bude onda u intimnom krugu, dakle bliskoj prijateljici, prijatelju, voljenoj osobi i tako, nećeš baš slati sad na 100 adresa, eto, pjesmu. Meni to uvijek nekako djeluje kao oni pjesnici amateri koji tek izlaze na scenu, pa onda šalju svim mogućim izdavačkim kućama i urednicima u nadi da će neko zagrist pa nešto objaviti onako, jer opet kad dođeš do određenog kredibiliteta i karijere ili čega već, mislim da nema potrebe Da. Adriana, ti si između ostalog isto aktivna u struci, radiš na učiteljskom fakultetu i ti si autorica knjige Poetski napon smrti. Kako pristupaš ti u svom radu različitim temama? Kakva je knjiga o kojoj je riječ i tako? Mislim, općenito tvoje iskustvo u tom cijelom. Pa evo, dakle, to je moja treća znanstvena knjiga, ali prva koja se, dakle, bavi poezijom. Prve dvije su bile fokusirane na prozu, prva na dječju prozu, autobiografsku dječju prozu, druga na prozu za odrasle, konceptualnu, hipertekstualnu, postmodernu i tako dalje. A ova je, eto, prva gdje sam nekako zaronila u područje pjesništva, vjerojatno i potaknuta time što zadnjih godina sam i sama intenzivnije pisala, intenzivnije objavljivala poeziju, intenzivnije čitala poeziju i općenito bivala zapravo intenzivnije u poeziji. Tema knjige su pjesnički jezici smrti, odnosno nekako me zapravo zaintrigirao fenomen izricanja smrti kroz pjesnički jezik, što svi znamo da nije nipošto nov fenomen, dapače, smrt je zasigurno jedna od najčešćih tema književnosti uopće, pa tako onda i pjesništva, ako ne i doslovce najčešća, od kada je svijeta i vijeka, ali zapravo nekako me to na jednoj razini gotovo filozofično, ja bih rekla, odnosno na razini pomalo filozofije jezika, a naravno i stilistike, zaintrigiralo, odnosno poželjela sam malo dublje zaroniti u to i vidjeti kako zapravo, koji su to pjesnički mehanizmi koji nam omogućuju izricanje nečeg toliko zapravo velikog i nedokučivog i radikalnog, o čemu nitko od nas osobno iskustvo nema, a to je smrt. A svi znamo da pjesme vrlo često izgovaraju smrt na ovaj ili onaj način, da tematiziraju različite vrste smrti, od dakle mirnodopskih smrti preko ratnih smrti, smrti djece, stradanja, predikcije, razmišljanja o smrti, žalovanja za nekim i tako dalje. I onda sam zapravo uronila u to, zapravo mi je neki
poticaj, odnosno i sama ideja mi je pala na pamet kada sam se bavila pjesništvom Darka Cvjetića, evo upravo bosansko-hercegovačkog pjesnika, tamo negdje još 2017. 2018. godine sam vrlo intenzivno čitala njegov opus i radila neke znanstvene radove, a koje je zapravo doista radikalno obilježeno smrću, pogotovo ovim ratnim smrtima, ali isto tako i postratnim traumama koje su iz tih ratnih smrti nastale. I onda sam nekako dobila želju vidjeti kako je to može i kod nekih drugih autora, pa sam zapravo knjigu koncipirala oko 3 ključne autorske figure koji međusobno čine u stvari jedan luk od 100 godina. Dakle, prvo sam analizirala pjesništvo Antuna Branka Šimića, za koje isto tako znamo da je doista u velikoj mjeri obilježeno smrću. Zatim sam analizirala pjesništvo Jure Kaštelana i onda na koncu Darka Cvjetića. U stvari je moja nekakva osnovna teorijska postavka u samom startu bila, oslanjajući se, dakle, kao što sam rekla, na filozofiju jezika, na postavke Ludviga Wittgensteina u njegovom traktatu su, i sad da ne ulazim možda preduboko u sve to i u neke druge teorije. U stvari mi je osnovna nekakva ideja bila da je jezik moguće na nekoj konceptualnoj razini zamisliti kao jedan dvosmjeran koncept gdje na jednom njegovom kraju stoji tišina, a na drugom stoji krik, kao u stvari neartikuliran jezik. I zapravo me zanimalo, dakle, svi znamo da poezija se kreće upravo, da ona u stvari se klati između ta dva radikalna pola, ne samo poezija i svaki govor, ali i poezija. I zapravo sam htjela dobiti uvid koji su to konkretni mehanizmi, stilski postupci i tako dalje, koji omogućavaju pjesničkom jeziku da se približi ovom polu tišine ili pak da se približi ovom polu krika. U apsolutnoj dimenziji on dakako nikada ne smije dosegnuti taj pol, jer u tom trenutku bi zapravo pjesma prestala biti pjesma, odnosno jezik bi zapravo prestao biti jezik. I tu mi je dosta značajno isto tako pomogla konceptualna poetika, neke postavke konceptualne poetike. To je jedna zapravo relativno nova disciplina u okviru znanosti o književnosti, koja u stvari pokušava vidjeti kako jezik kao konceptualni sustav izražava recimo emocije i naša općenito neka iskustva koja nisu konceptualna. Svi znamo da emocije nisu konceptualne. I onda kako pretvaramo svoja često vrlo slojevita, pa neki put i kontradiktorna iskustva, a eto recimo o smrti je doista moguće govoriti jako kontradiktorno i izrazito slojevito, jer to je doista jedan fenomen koji nije nimalo plošan i jednoznačan. Dakle, kako onda možemo jezikom koji ipak se sastoji od pojmova i koji je konceptualan, kako možemo izraziti one najfinije, najsuptilnije emocije, odnosno svoj stav prema fenomenu smrti, pri čemu sam ja za svakog od ovih autora prvo radila semantičke modele, s obzirom da oni doista tematiziraju i dakle kroz motive dosežu najrazličitije tipove smrti, dakle već sam rekla od ratnih stradanja, smrti usled bolesti, iskustva smrti u djetinjstvu, suočavanja djeteta sa smrću, do raznih brojnih drugih, i tako da sam kod svakog od njih radila prvo semantičke modele, a onda sam zapravo radila ove stilističke analize, i to na svim zapravo jezičnim razinama, od neke glasovne razine preko sintaktičke razine, leksičke razine do one neke zadnje vizualne, odnosno grafičke razine teksta. Eto, ukratko. Damire, volio bi sad kratko samo da se bavimo i tvojim radom na filmu. Znači, ljudi koji ne poznaju tvoj književni toliko opus, te poznaju prije svega kao filmskog kritičara, kao nekoga koji je u filmskoj industriji. Pa me zanima,
na koji način u čemu se sastoji razlika između recimo književnog rada na scenariju i ne znam, ovdje imamo koautorsku knjigu, a i film je u krajnjem slučaju neka vrsta koautorskog dijela ili ultimativno koautorsko djelo. 2019. radio si Posljednji dan ljeta, zajedno sa Natalijom Grigorinić, koja je u filmu, ja mislim, o njoj smo govorili, pa ona je glumila u filmu, zar ne? Spomenuo si izraz filmske industrije koje ja ne volim na ovim prostorima. Ovdje nema filmske industrije, ali to je naprosto jedan termin, jedna sintagma koja se uvriježila, ona je međunarodno prisutna, film industry, onda se ona tako automatski rabi, ali prava filmska industrija je u nekakvim velikim zemljama s velikim kinematografijama, prije svega američka, Hollywood i tako dalje. A dakle, u Hrvatskoj teško da možemo govoriti u pravom smislu riječi o filmskoj industriji. Možemo govoriti o jednoj maloj, ali relativno, hajmo reći, agilnoj kinematografiji, a ja sam negdje što se autorstva tiče, negdje na samim rubovima toga, dakle na nekakvoj, ajmo reći, jedva postojećoj nezavisnoj sceni ili u undergroundu. A film koji si spomenuo, dugometražni igrani film iz 2019. Mi smo ga snimali 2017. a potpuno je bio gotov 2019. Posljednji dani ljeta. To je dakle nezavisni projekt koji nastoji iz mojeg osobnog entuzijazma i entuzijazma te male šačice ljudi, skupinice ljudi, bilo nas je sve skupa 9 koji smo snimili taj film. Zapravo na samom setu nas je bilo 7, 3 glumaca. Ja kao režiser, Antonio Pozojević kao snimatelj i direktor fotografije, ali zapravo vođa snimanja, Krešimir Košutić kao asistent redatelja, Filip Radulović kao tonski snimatelj i asistent kamere i Natalija Grgorinić. Ona je bila, da tako kažem, pridružena glumica. Glumila je jednu malu epizodu u tom filmu, ali bitnu, a bila je i koproducentica zajedno sa spomenutim suprugom Ognjenom Rađenom. Zapravo sam ja to i radio u suradnji sa njima i film smo snimali u Istri. Oni su iz Ližnjana, tamo imaju to svoje svratište i rezidenciju književnu. To bio si, znaš o čemu se radi, Zvona i Nari. Dakle, ja sam to producirao zajedno s njima i sa zagrebačkom filmskom kućom Blank, sa Igorom Jelinovićem koji je bio kao pridruženi producent. I to je zapravo možda i najveći umjetnički pothvat u mom dosadašnjem životu, jer je to naprosto takva forma, takav oblik koji je najzahtjevniji. Snimiti dugometražni igrani film, sam se rekao, to kolektivno autorstvo par excellence, produkcijski je jako zahtjevno. To je meni usporedivo sa nekadašnjim, ne znam, operama, postaviti operu, ili u arhitekturi sagraditi neku jako složenu zgradu u katedralu ili tako nešto te vrste. Dakle, čak i ako smo mi bili neka minimalna ekipa, to je uvijek i u postprodukciji naravno je jako bitan montažer i dizajner zvuka. Dakle, ukupno je to bilo nekakvih, ne znam, možda 12 ljudi koji su sudjelovali na stvaranju tog filma. I kažem, to je po nekakvoj složenosti posla najsloženije. Ako smo iskreni, književnost je najjednostavnija umjetnost. Najjednostavnija, tu je čovjek sam sa sobom i najjeftinija. Vama sve što treba, čak vam nužno nije potreban kompjuter. Čak još uvijek danas možete pisati na papiru i olovci, ali najveća investicija koju treba da je taj kompjuter. Ne? Dakle, to je doista simbolična neka svota u odnosu na sve ono što treba za sve druge umjetnosti, znate, i za slikarstvo trebate platiti platno, boje, okvir i tako dalje, da ne spominjem izvedbene umjetnosti, a film je tu uz, ne znam, arhitekturu najskuplja, ja mislim, odnosno siguran sam umjetnost, tako da ja svakom ko uspije napraviti dugometražni igrani film izvan sistema, ja mu skidam kapu, pa tako je to neskromno ću reći i samom sebi, jer smo mi taj film snimili, dakle, s vlastitim sredstvima, onda smo naknadno dobili od HAVC-a, Hrvatskog audiovizualnog centra, potporu za postprodukciju koja je bila najminimalnija koju je neki hrvatski dugometražni igrani film ikad dobio, ali ja sam jako zahvalan tome jer je to puno više, ja nisam očekivao da ćemo dobiti išta
kak bih rekao, radi reda smo se prijavili da baš nešto ne propustimo i onda smo bili ugodno iznenađeni kad smo dobili ta sredstva. I kažem, to je doista jedan vrlo, vrlo specifični poduhvat na koji sam onako jako ponosan, bez obzira na to što objektivno taj film, evo reći ću vrlo iskreno, nije to sad neko vrhunsko umjetničko djelo, ali mislim da je ono kvalitativno korektan, ali sama činjenica da se uopće odlučite u nekakvim takozvanim gerilskim uvjetima raditi tako nešto je za mene vrijedna poštovanja. A što se tiče sad pisanja scenarija, dakle film sadrži u sebi i on je pokretna fotografija, de facto fotografija u pokretu, on sadrži u sebi dakle i likovnu umjetnost i audio sloj koji vrlo često uključuje i glazbu, dakle nekakvu glazbenu umjetnost, uključuje preko scenarija i književnost, dakle spoje više umjetnosti, ali naravno, mislim, neću reći ništa novo kad kažem da je pisanje scenarija ima vrlo malo veze sa književnošću kao takvom. Dobro, pišete neki narativ, pa je to sad možda usporedivo dugometražni igrani film sa romanom, ali u principu je to nešto sasvim različito, jer je to jednostavno tekst koji je ultimativno funkcionalan, čija je zapravo jedina svrha da se na temelju, da posluži kao nekakav predložak, orijentir pomoću čega se snima nešto drugo, a to je film. To je ta ključna razlika, ogromna razlika između scenarija kao predloška za film i dramskog teksta kao predloška za kazalište, jer dramski tekst može funkcionirati kao zasebno književno djelo, a scenarij ne može. Scenarij doista, mislim, jest da je bilo scenarista koji su pisali te takozvane literarizirane scenarije sa nekakvim poetskim pristupom, ali to je bilo u nekakva davna vremena i to su bili izuzeci, ali generalno govoreći scenarij je pisani predložak koji je prije svega, kako bih rekao, orijentacija pri snimanju filma. Čak neću reći da je to nekakav temelj, mada će vam svi reći scenarij je temelj, ne može se bez kvalitetnog scenarija snimiti dobar film. Međutim, gledajući iz moje perspektive, to je prije svega nekakav dobro došao orijentir za snimanje filma. Tako da je pristup potpuno drugačiji. Ja kad pišem scenarij, ja ga redovno pišem na način na koji se scenarij kao ne smije pisati. Vama će svaki profesionalni pisac scenarija i čitatelj scenarija, ako u scenariju pišete nekakve vizualne napomene, će reći da se petljate u posao režisera, iako vi zapravo taj scenarij pišete za samog sebe kao režisera. Dakle, traži se kroz scenarij pričanje čiste priče na vizualni način kroz scene i onda to, kao što sam rekao, se radi strogo funkcionalno, a naravno kad pišete bilo koji književni tekst imate jedan vrlo aktivan i kreativan odnos prema jeziku koji u scenariju nije potreban. U scenariju je recimo dovoljna nekakva elementarna pismenost i scenarij jest zapravo tek predložak, orijentir za neku drugu umjetnost, a ne umjetnost sama po sebi. Josip Mlakić je bio također gost festivala, ali on je morao otići odmah sutra jer je sudjelovao u Širokom na filmskom festivalu. Zanima me, razgovarali smo danas o filmskim festivalima, često se kaže da su, kako da kažem, da je naša kultura osuđena na te epizodne stvari, jer nema strategije, festival ovdje, festival tamo, u krajnjem slučaju i ovo je književni festival. Koliko poznaješ uopće festivale u Bosni i Hercegovini, da li si sudjelovao na bilo koji način, ne znam, i u Širokom, i u Sarajevu, i drugdje, evo, gdje već sve ima? Pa poznam naravno Sarajevo Film Festival, bio sam tamo 2 godine za redom, negdje je to bila 2009. i 2010. Tu sam došao kao filmski kritičar i bilo mi je ugodno tamo, bila je dobra atmosfera, susretljivi ljudi, jako dobar program. A što se tiče Širokobriješkog festivala, to je, mislim da se, ako se ne varam, da se taj festival zove Festival mediteranskog filma. Ima nisam nikad bio, ali ima stanoviti ugled, a mislim da sam, sad na tom festivalu je bio i moj
kratki igrani film, ništa se ne može vratiti. Ja sam nisam bio je samo film. Od književnih festivala, ne znam tvoj. Ne znam gdje još ima. Ima Bukstan u Sarajevu i Ne znam. ima u Banja Luci, da. I Slovogošćina, da, uz to. Slovo Gočina znam, da, naravno, u Stosu smo i bili, a ova druga dva ne znam. Da li si sudjelovao sa filmašima iz Bosne i Hercegovine, da li si surađivao na neki način, ne znam, Dani Stanović je u krajnjem slučaju Skrovac iz BiH, imamo, ne znam, Jasmil Lužbanić i neke druge. Ne, to su ozbiljni filmski autori. Ja sam tu nekakvi underground gerila, to su ljudi koji rade ozbiljno producirane filmove sa budžetima koji se mjere u stotinama tisuća eura. Prosječni budžet hrvatskog filma kojeg financira HAVC je 4,5 milijuna kuna, to je negdje oko 600.000 eura. Budžet mog filma je bio 105.000 kuna, to je oko 15.000 eura, pa sad možete vidjeti te relacije. Mi se nalazimo ovdje u klubu knjige Ivo Andriću, najboljoj knjižari u Bosni i Hercegovini, usudio bi se reći šire, koja je koja između ostaloga i ovdje jedan lijepi prostor likovne umjetnosti i vina, vinarije Buntić. Zanima me koliko su danas knjižare ovog tipa, dakle knjižare van nekih velikih sistema, koliko su važne za neki kontinuirani književni kulturni program, za neku situaciju gdje ljudi stiču naviku za razvoj publike, izgradnju sadržaja. Pa ne znam, nisam se time sad nešto sustavno bavila ili jako puno razmišljala, ali definitivno mislim da su važne, odnosno da su dobrodošle i potrebne. Evo, mislim da su ovakva događanja kao što je ovo večerašnje upravo potvrda toga. Imamo u Hrvatskoj isto Frakturinu knjižaru koja vrlo lijepo djeluje i čini mi se da su oni uspjeli naći jednu simbiozu zapravo i izdavačke djelatnosti i nekakvog tog promotorskog dijela i ovog kulturnog dijela gdje doista ugošćuju i svoje autore, ali recimo Fraktura organizira i onaj festival, znamo, svjetske književnosti i općenito, dakle, su značajan recimo faktor na nekoj našoj kulturnoj sceni. Znam da u Hrvatskoj postoji natječaj za potporu upravo programima u knjižarama, ali znam isto tako da se zapravo jako malo knjižara javlja na to. Fraktura je recimo jedna od onih koji se javlja, koliko znam, a znam jer sam bila upravo jedno vrijeme u tom savjetodavnom tijelu pri ministarstvu. Sad ne znam zašto recimo se ostali možda ne javljaju, možda nisu dovoljno informirani, možda naprosto nemaju dovoljno kadra koji bi popratio takve programe. Znamo da to uvijek zahtjeva neku vrstu organizacije, ali definitivno mislim da su takva mjesta potrebna i da bi trebalo možda i dodatno raditi na tome da ona zažive. Sejica Ridarević je ozbiljan biznis. Da. Nije baš neko. Ti si spomenuo uličnu umjetnost. Sad ove godine tema je između ostalog govor mržnje sa koncentracijom na grafite, na vizualni taj element u gradu. I vidjeli smo kako da kažem, kao neki kontrast murale, street arta. Zanima me u Hrvatskoj, u Zagrebu, kakva je ulična umjetnost i postoji li nešto ovog tipa? Pa nešto ovako organizirano, ja znam samo Zagreb, ne postoji u Zagrebu. Dakle, mislim, ovo su baš umjetnička djela, ovo je čitav grad premrežen sa umjetničkim dijelima, slikama velikog formata, meni je to fascinantno.
jako volim te murale i ovdje u Mostaru doista je nekakva, rekao bih, prosječna estetska razina tih slika, to jesu slike, jel? Dakle, meni je onako impresivna, zaista je to. U Zagrebu ima, naravno, pojedinačnih, ali ne postoji pojedinačnih murala, ali ne postoji nekakav sistem, kao što vidim da je tu u Mostaru. Bilo je u doba univerzijade, to je bilo daleke 1987. u Branimirovoj ulici. Dakle, postoji dugački niz zidova uz željezničku prugu gdje su umjetnici oslikavali. To je čitav jedan zid murala. Da, to je ne znam koliko, 1 kilometar ili koliko. Pa je bilo kod Zoološkog vrta u Maksimiru su postavili velike panoje na koje su studenti likovne akademije slikali, ali ovako baš da se sustavno po stambenim zgradama na tako ogromnim površinama, to ja ne znam da tako nečeg ima u Zagrebu. Ima u manjim formatima, u kvartu u kojem sam ja živio nešto manje od 20 godina na Ravnicama, to je u Maksimiru. Tamo je, ja sam to čak i snimao s kamerom, objavljivano na YouTube-u. Tamo je bilo tog street arta po fasadama zgrada, ali isto, mislim, vrlo kvalitetno slikarstvo, ali u manjim formatima. Ovako da je preko čitave jedne stijene, zida, zgrade, da tako kažem, maksi slikarstvo, to možda ima, ali ništa mi sad ne pada na pamet. Velim, ima nešto, ali u manjim formatima. Evo, nadam se da ti je možda neki od murala dao neku bubu u uho za neki scenarij. Da, tako da i govori se u krajnjem slučaju i o nekoj monografiji koja će se raditi, pa eto, kad bude, onda ćemo gledati da vam jednu pošaljemo. Ja bi se, evo sad za kraj, prvo, prije nego što se zahvalim publici, da možda podijelite s nama nešto od pjesama. Dobro. Evo, pa možemo možda nešto i zajedničke i možda svako po jednu ovu svoju zasebnu. Aha. Evo, možda da pročitamo odmah prvi par pjesama u ovoj zbirci Zarazna zona, a to su pjesme Potres, naslovljene dakle naslovom Potres. Svi znamo da je u Zagrebu bio dakle u ožujku 2020. Ja mislim, dakle potres koji se nekako doista gotovo onako čudnovato, pomalo apokaliptički poklopio zapravo sa tim lockdownom, odnosno sa pandemijom koja je nastupila, tako da to jesu bili onako vrlo začudni dani. Eto, pa pročitat ću pjesmu Potresa, onda može Damir iza mene. Potres. Sanjam. U ginekološkoj sam čekaonici, sestra izgovara datume dostupne za pregled. Razmatram dane u kalendaru, važem koji mi odgovara. I u toj sekundi zatutnji. Kao da se s brda zatrčao veliki metalni zmaj koji će nas progutati. Soba se trese, staklena i glasna, uhvatiš me za ruku, iako nisam svjesna da si me uhvatio za ruku. Kasnije skupljamo lončanice po sobi, crnica se rasprskava po tepihu, struje nema, vijesti nema, u bedrima slabost, jedan čovjek na cesti, muk. Još kasnije. Zariče ponovno, zgrabi malog psa, trčim pod štok. Još kasnije. Soba je bubanj, polugol na otvorenim vratima, vikneš mi ime. Kasnije, dan se puno trzao kasnije. Hodali smo kroz resko jutro, s ruksacima na leđima, puno je ljudi bilo na cesti, puno je maski bilo na licima. Pidžame, jedna mačka na uzici, mladić u invalidskim kolicima, moj pas koji laje. Kasnije, noć se puno trzala kasnije. Učim spavati kao da učim hodati. Potres.
Zaljuljano gibanje kao prostorani plitki tanjur u nedjeljno jutro 22. ožujka. Dok otrljani jedno drugom, životinjice u zajedničkom brlogu udvostručenih temperatura, postajemo jastučasta skloništa na drvenoj plohi kreveta. S polica je sletjelo cvijeće, srušila se slika s crnim kaktusima, ali ništa nije sletjelo na nas. Bijelo je i meko, staloženost nestvarna, ulazim u tuš kabinu pola minute prije novog udara. Dok me dozivaš, misao pada na dostatnost vremena, lako kao sitan snijeg. Kroz prozor razabiru se mrlje prosute ulicom, prvo hladno jutro proljeća, tvoj mali bijeli pas zvoni susjedstvom umjesto Uskrsa. Evo, može sad još svatko jednu iz zasebne. Evo, pročitat ću recimo jednu pjesmu iz zbirke koja se zove Plava i smeđa knjiga. To je, eto, zadnja moja zbirka, izašla je prije točno otprilike godinu dana. Detonacije. Ono što stalno titra. Napetost između discipline i spontanosti. Ponekad eksplodira, pa nas primakne rubu, poricanju, kriku, kao smrt Che Guevare pod obnovljenim milovanjem metaka. Nakon ponora i raznesenih nogu, preostaju oblici nenasilnih otpora. Dani šutnje, štrajk glađu, opustošena zemlja između uma i tijela. Zamrznute geste, usne i lica, nešto kao Jelena Topić na trgu u Prijedoru ili Banja Luci. Od rasparanih oblaka, ponad nabreklih mliječnih žlijezda, lijepimo perje, od njega ponovno sadimo šumu, pa kružimo oko naših nutrina kao oko bolesnih zvijezda. Šum na srcu. Snježna kosina i djeca sa sanjkama boje tvoje lice u plavo. Lelujaš osmijeh 12-godišnjeg dječaka, blag kao potok. Dok se obrijane plohe tvojih lubanja gibaju usporeno. To je jedan ljubičast 8 mm film sa zelenkastim preljevom. On blijedo titra pred mojim očima. I šum tvog srca, bezrazložan, napušten kao život sam. Hvala. Evo, s time bih završio večerašnji program. Zahvalio bi se naravno vinari Buntić, knjižari Ivo Vandrić, Fondaciji Traduki, Gradskom uredu za kulturu grada Mostara, Agram osiguranju i tvrtki Wizard Health na pomoći bez koje ne bismo mogli ovo sve organizirati, što je ispalo tako lijepo i meni osobno, nadam se i vama i svima koji su sudjelovali. Evo, zatvaramo još jedno poglavlje, iznimno sam sretan, bilo mi je lijepo i hvala svima koji su nas podržali od četvrtka, pa evo, do večeras. Hvala lijepa, sad ćemo se malo družiti dole u prizemlju, pridružite se i evo, to je sve za večeras. Hvala.